Danas se nalazimo u selu Varna, Pocerski region, kod Ivana Milutinovića na parceli pšenice. Pocerski region sam po sebi poznat je po svojim kiselim zemljištima. Pored te kiselosti, ono što prati još ta zemljišta je jako mali sadržaj fosfora. Konkretno na ovoj parceli rađena je predsetveno Timakov Eurofertil 34. To je đubrivo formulacije 5-19-10, ali generalno postoje više stvari koje su prilagođene ovom zemljištu. Praktično to je đubrivo za kisela zemljišta i u sebi sadrži Topfos. Topfos je Timakov patent koji generalno čuva fosfor na kiselim zemljištima. Praktično unošenjem đubriva u zemljište fosfor ostaje dostupan biljkama jako dug vremenski period. Ne može se blokirati, što se uglavnom i dešava na kiselim zemljištima. Pored Topfosa, Eurofertil 34 sadrži i Fizio, koji je generalno stimulator za ukorenjavanje biljaka i to u principu biljkama omogućava formiranje jačeg i boljeg i većeg korenovog sistema, što im u daljem porastu omogućava i brži rast, naravno zdravije biljke i, što je najbitnije, na kraju bolji prinos. U prvoj prihrani na ovoj parceli je rađen i Sulfamo 30, također Timakovo đubrivo, koje sadrži 30% azota, ali taj azot se nalazi u N procesu. N proces znači da taj azot koji mi unesemo u zemlju radi postepeno. Znači svakom kišom praktično on otpusta po jednu malu količinu azota. Ne dobijamo nagli vegetativni porast, a sav taj azot ostaje duži vremenski period dostupan biljkama. Zadnji tretman pšenice od bolesti, pošto znamo da je ove godine bilo problema sa pojavom bolesti, ovdje je i pre možda 20 dana bio jedan mrazić, pa primećujete verovatno ovih malo crvenih vrkova. To smo iskoristili i uradili smo tretman sa Fertilider Vitalom. Vital je Timakovo tečno đubrivo koje u sebi sadrži aminokiseline jako bogato mikroelementima. Stimuliše porast biljaka, ubrzava sve procese u biljkama i svu hranu koja biljka praktično kupi iz zemljišta upumpava u klas. Konkretno Vitalom smo htjeli da postignemo što bolji hektolitar na pšenici. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosavjeti.rs, sajt koji nudi odgovore.